أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين. زحفل الحمد لله الله جل شأنه وجل جلاله نعم اسمه إذا سأزحفلني i samo od njega pomoć i uputu tražimo, svjedočimo da nema drugog Boga dostojnog ibadeta osim Allaha Đelešanuhu i svjedočimo da je Muhammed a.s. njegov rob i njegov poslanik kojeg je Allah Đelešanuhu poslao sa istinom da ljudima pokaže put spasa na dunjaluku i put vječne sreće na ahiretu. Najistinitije riječi su Allahove riječi, dok je najbolje uputa sunet Božijeg poslanika Muhammeda a.s. Draga braćo, u ovom kratkom vazu ćemo inšallah pokušati da objasnimo jednu veoma važnu stvar. A ta stvar je opasnost jezika. Allah subhanahu wa ta'ala nas je stvorio i učinio je da se međusobno razumijemo, da komuniciramo i da prilikom tog našeg komuniciranja koristimo jezik koji je u isto vrijeme i jedna velika Allahova dželešanuhu blagodat. Ali nažalost, Allah subhanahu wa ta'ala, osim što je dao jezik da bude nama jedna blagodat sa kojom se mi razumijemo, komuniciramo, u isto vrijeme jezik je jedno veliko iskušenje od Allaha subhanahu wa ta'ala. Zato su neki od učenih ljudi ovaj jezik koji nam je dao nazvali mačom sa dvije oštrice. Znači, koji u isto vrijeme može da bude sebe da mi zaradimo Allahovo dželešanuhu zadovoljstvo, a također može da bude i razlog da mi zaradimo ili budemo sebe u nekog dijela kojim Allah dželešanuhu nije zadovoljan. Pa je zato Božji poslanik sallallahu alejhi ve sellem kada je govorio o jeziku rekao: "Men yadmani al-ithnain damintu lahu al-jannah", ko mi bude garantovao dvije stvari, ja ću mu garantirati džennet. Pa je spomenuo intimni organ od bluda, ko bude garantirao da ga neće koristiti u nešto što nije dozvoljeno, pa je također spomenuo i jezik. Zato jezik, draga braćo, je onaj dio, znači onaj organ ili dio našeg tijela sa kojim mi možemo učiti Kur'an. Možemo veličati Allaha subhanahu wa ta'ala sa tesbihom, sa tehlilom, sa la ilaha illallah, sa tekbirom. Također je jezik sa kojim naređujemo dobro, odvraćamo od zla. Jezik sa kojim izražavamo poštovanje prema ljudima i naše lijepo ponašanje. Također isto vrijeme je jezik sredstvo sa kojim mi upućujemo dovu Allahu subhanahu wa ta'ala. U isto vrijeme taj jezik može da bude jezik koji izgovara riječi sa kojima Allah dželešanuhu nije zadovoljan. Od nevjerovanja, da neko izgovori riječ sa kojim se izlazi iz vjere. Može isto vrijeme biti jezik koji vrijeđa, koji napada, koji čini potvoru. Također može da bude jezik sa kojima se širi fesad i fitna među ljudima, kada neko prenosi riječi od jednog čovjeka do drugog da bi učinio među njima da nastane problem i da se pojavi fitna i neko drugo iskušenje. Znači, taj jezik je u isto vrijeme koristan da bi se zaradili veliki sevapi kod Allaha dželešanuhu, pa je u isto vrijeme opasan jer se može pogrešno iskoristiti, jer se može zloupotrijebiti za neke stvari sa kojima Allah subhanahu wa ta'ala nije zadovoljan. Zato su vjernici pazili na svoj jezik, pazili na ono što govore. Pa se prenosi da je Ebu Bekr radijallahu anhu rekao da ukoliko ima neko ko zaslužuje da najduže vrijeme bude zatvoren, to je jezik. To je jezik. Zato što često puta zna da odmakne kontroli, zna da se udali sa onoga što čime je Allah dželešanuhu zadovoljan, pa bude razlog da umjesto da zaradimo sevape i nagradu kod Allaha dželešanuhu, zaradimo neku kaznu. Zaradimo neku kaznu ili zaradimo Allahu dželešanuhu nezadovoljstvo. Zato Allah dželešanuhu Kur'anu kaže: "Ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid."
a čovjek neće izgovoriti niti jednu riječ, a da tu riječ ne zabeleži, ne zabjeleži, znači ne registrira, ona je posmatrač koji pomno prati šta mi govorimo. Allah je poslao dva meleka koji zapisuju sve ono što mi govorimo. I ništa neće izaći iz naših ustiju, a da Allah Dželešanuhu to ne zabilježi. I da to ne bude zapisano u knjizi naših dijela. Pa su zato jedan dan jedan od ashaba pitao Božijeg poslanika sallallahu alejhi ve sellem, pa je rekao: "E nahnu lemu'ahadun bima natakallam", znači nas Allah Dželešanuhu uzeti na odgovornost za ono što govorimo. Znači uzeti nas na odgovornost za ono što govorimo. Pa je rekao: "Thekuletke umuke, ja Muad", to je bio Muad radijallahu anhu, kaže: "Neka te bio ti živ i zdrav svojoj majici Muaze. Zar ne znaš da će ljudi biti bačeni u vatru i vučeni sa svojim licima prema vatri zbog onoga što su izgovarali njihovi jezici? Zbog onoga što su govorili njihovi jezici. Jer je to, kao što smo rekli, mač sa dvije oštrice, koji može da bude koristan, također može da bude i mnogo štetan." Zato jednog dana upitao jedan od sahaba Božijeg poslanika sallallahu alejhi ve sellem, pa mu je rekao: "Čega se najviše bojiš?" Za tvoja sahaba, pa je uhvatio jezik i rekao: "Od ovoga." Uhvatio je jezik jer je znao da je to jedno veliko iskušenje kod Allaha subhanahu wa ta'ala. Umjesto da ga iskoristimo, da učimo Kur'an koji smo na veliko zapostavili, umjesto da ga iskoristimo da spominjemo Allaha Dželešanuhu koje smo na veliko zaboravili, umjesto da iskoristimo to, da uputimo dovu Allahu Dželešanuhu i da od njega zatražimo da nas uputi, da nas učvrsti na pravom putu, nažalost ljudi koriste jezik u sasvim drugim, znači za sasvim druge stvari, pa njime vrijeđaju, njime izgovaraju riječi sa kojima Allah Dželešanuhu nije zadovoljan, njime čine potvoru jedne na druge, njime čine gibet, ogovaraju jedni druge. Neko će reći: "Šta je to ogovaranje?" Ogovaranje nije nešto da spomeneš nešto od tvoga brata što on nema. Ogovaranje je kada budeš u njegovom odsustvu spomenuo nešto što ima tvoj brat. Zikruke, ehake bima jekra, da spomeneš za tvoga brata ono što on ne želi da se spominje kada on nije prisutan. Koliko je to ružno djelo, Allah u Kur'anu kaže: "Zar želite da jedete mrtvo meso vašeg brata?" Znači, opisao je taj grijeh kao čovjek koji jede mrtvo meso njegovog brata. Fekerihtumu, a vama je to odvratno. Takav je taj govor kada se ogovara neko. A zamislite kolika je kazna za onoga koji nešto pripiše nekome, a da on to nije uradio. Allah Dželešanuhu u Kur'anu kaže: "Oni koji čine potvoru na časne, na nemarne, vjernice, ljuinu fi dunija wal ahire." Allah je prokleo i na dunjaluku i na ahiretu. Šta znači prokletstvo? Allahovo subhanahu wa ta'ala, znači su oni udaljeni od Allahovog rahmeta. Jer Allahov prokletstvo ili lanet je tardu min rahmetillah, kada ga Allah udalji od svog rahmeta koji je obuhvatio sve. Allahov rahmet je sve ono što postoji obuhvatio. A posebno je Allah Dželešanu u milosti prema vjernicima. Dok je njegova milost obuhvatila i njegov rahmet je obuhvatio i nevjernike. Jer kako kaže Božji poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kada Allah Dželešanu ne bi bio milosti prema nevjernicima, onda im ne bi dozvolio da se napiju kapi vode. Ali od njegovog rahmeta ostavio da na dunjaluku koriste ove svjetske blagodati i ljepote, da u njima i uživaju i da će ih zato kazniti zato što su bili nepokorni prema Allahu subhanahu wa ta'ala. Znači, kada čovjek učini potvoru, sam je sebe udalio od Allahovog Dželešanu rahmeta i u isto vrijeme je zaradio bolnu kaznu. Kazna za potvoru nije samo na ahiretu. Božji poslanik sallallahu alejhi ve sellem i Allah Dželešanu je prije njega propisao i kaznu na ovom dunjaluku, a to je da se taj čovjek mora išibati
80 puta zato što je potvorio na nekoga. Zato što je učinio potvoru na svoga brata muslimana i izgovorio nešto što nije u redu. A koliko je toga danas, draga braćo, nemojte da pitate. Nažalost, kada se govori o bratu muslimanu, kao da se govori o najvećem dušmanu. Nekada, nažalost, imamo i takve situacije kada neki musliman više hvali nekog nemuslimana i pazi da ga ne uvrijedi i pazi da nešto ne izgovori što će mu možda biti krivo, a kada govori o svom bratu muslimanu, onda su kritike i najveće i najoštrije i najgore moguće reći, pa se uopšte ne pazi za to da li činimo gibe, da li ogovaramo. Također se ne pazi da li možda ne činimo potvoru na tog brata, da li možda pripisujemo nešto što on nije izgovorio. Također, draga braćo, jezik je sredstvo pozivanja ljudi ka istini. Allah Dželešanuhu je ovaj jezik tako lijepim učinio. Allah Dželešanuhu, Boži poslanik alejhiselam kaže da nekada govor može da bude kao magija. Znači, može da bude toliko lijep da čovjeka možemo reći slobodno, kidnapira i da mu njegovo srce uzme i obuhvati ga sa istinom i sa blagodati. Zašto da ne iskoristimo ovaj jezik koji nam je Allah Dželešanuhu dao, da ljudima kažemo koja je njihova dužnost. Kome smo mi od naše rodbine i naše djece objasnili da im je dužnost na dunjaluku, glavna dužnost da budu Allahovi Dželešanuhu pokorni robovi. Nažalost, mnogo je malo takih ljudi koji to govori i koji to na tome insistiraju. Koji ne pozivaju svoju porodicu i svoje bližnje. Iskoristite. Zato Allah Dželešanuhu u Kur'anu kaže: Kuntum hajra ummetin uhriđet li nasi, ta'murune bil ma'rufi, wa tanhauna lil munkeri, wa tu'minuna billah. Tri razloga je spomenuo Allah u Kur'anu zašto smo mi najodabrani među ljudima. Zato što naređujemo dobro, zato što odvraćamo od hrđavih i ružnih dijela i zato što vjerujemo Allaha subhanahu wa ta'ala. Zato, draga braćo, da pripazimo malo na ono što govorimo, jer sve će se to pojaviti na sudnjem danu pred nama. I sve će to biti pomno i precizno zapisano. Pa će onaj koji je svoj jezik iskoristio u onome u čemu je Allahovo Dželešanuhu zadovoljstvo, biti zadovoljan. Doće neki biti bačeni u vatru i vučeni njihovim licima prema vatri zato što su govorili ono čime Allah Dželešanuhu nije zadovoljan. Ono čime nije Allah Dželešanuhu nije zadovoljan. Zato su ashabi Božijeg poslanika sallallahu alejhi ve sellem pazili šta govore. Božji poslanik, njegovi hadisi su skupljeni u nekoliko tomova, što je malo. Koliko mi govorimo, ako usporedimo sa riječima Božijeg poslanika, vidjet ćemo da su naše knjige možda tomovi, tomovi i tomovi. Dok su Božijeg poslanika, najveća zbirka ima 30 tomova i to sa komentarima i sa objašnjenjima. Što je malo. Znači da je Božji poslanik sallallahu alejhi ve sellem govorio kada treba i kako treba. A mi, nažalost, sve više govorimo kada ne treba i govorimo kako ne treba. Pa se onda čudimo zašto toliko neprijateljstva među ljudima, zašto toliko mržnje, zašto toliko nesporazuma. Zato što mi ne znamo da koristimo ovu blagodat koju nam je Allah Dželešanuhu dao. Činim dovu Allahu Dželešanuhu da inša Allah uči naše jezike, da uvijek spominju Allaha Dželešanuhu, da uče Kur'an, da pozivaju ka dobru, da upućuju Allahu Dželešanuhu dovu, da budu jezici sa kojima održavamo naše rodbinske veze, i to je pokidano danas. I da ne budu od jezika koji izgovaraju ono čime Allah Dželešanuhu nije zadovoljan, od nevjerovanja, od ružnih i hrđavih dijela, od potvore, od gibeta, od svega onoga što je Allah Dželešanuhu zabranio. أقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.